Zahvaljujući pribranosti učesnika i policije Republike Srpske, spriječen je veći incident na Vlašiću 12. septembra, kada su Bošnjaci s ratnim zastavama ometali održavanje parastosa za 21. srpskog borca koje su ubili pripadnici muslimanskih snaga. Iz udruženja pristaklih iz proteklog odbrambeno-otadžbinskog rata upozoravaju da je riječ o necivilizacijskom činu i da događaj sa platoa neokrnjene doprinose izgradnji mira i povjerenja. Drugu godinu na platovu Vlašića služi se pomen za 21 borca Vojske Republike Srpske koji su stradali u ofanzivama takozvane armije BiH 1992. i 1994. godine. U subotu obilježavanje su pokušali spriječiti Bošnjaci koji su stigli sa ratnim zastavama. Iz boračke organizacije Republike Srpske poručuju da je nedopustivo ometanje odavanja počasti jer ovakve provokacije ne doprinose miru i suživotu. Mora se omogućiti da svi mogu, imaju pravo i bez ikakvih smetnji odaju poštu, počast svojim poginulim, stradalim sunarodnicima. Ili će to pravo imati svi ili ga neće imati niko. Iz drugih organizacija proisteklih iz proteklog odbrambeno-otadžbinskog rata upozoravaju da omalovažavanje žrtava pokazuje koliko je napredovalo društvo. Predsjednik Udruženja veterane Republike Srpske Duško Vukotić ometanje parastosa na Vlašiću smatra necivilizacijskim činom. Bar poginuli na svim stranama zaslužuju pijetet od strane svih nas, makolika se mi preživali, svađali oko toga ko je kriv za ono što je bilo, za ono što jeste i za ono što će biti. Svaki grob, humka ili mezare zaslužuju poštovanje. Do većih incidenata nije došlo zbog pribranosti učesnika okupljanja i pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Predsjednica Udruženja žena žrtava rata ocijenila je da pojedinci i dalje žive u ratnom vremenu. Ili su ludi ili su politički nagovoreni. Nešto to nije kako treba. U današnje vrijeme nezamislivo je da neko poslije 25 godina života u miru ne može da obilježi mjesto stradanja i da se žrtvama oda počast. Kako se osjećaju porodice žrtava koje danas ili juče ili bilo koji dan ne mogu na mjestu pogibije svojih najmilijih odati počast? Na platovu Vlašića koji pripada Republici Srpskoj već drugu godinu služi se parastos za 21 srpskog borca. Braneći granicu opštine Kotor Varoš ranjeno je još 18 boraca 22. pješadijske brigade, a 3 su zarobljena.